Sve to u Briselu prati naša Arduana Pribinja. Arduana, mogu li se na ovom samitu očekivati određena rješenja za energetsku krizu? Da li ono što se definitivno može očekivati jeste određeni politički dogovor o smjernicama budućeg upravljanja i energetskom krizom, pa i privredom unutar Evropske unije. I Charles Michel je u svom pozivnom pismu liderima zemalja članica Evropske unije poručio: mi hitno moramo rješavati ova pitanja. Energetika je ključna tema ovog samita, a unutar te teme i nekoliko je ključnih pitanja. Prije svega to je pitanje kako ograničiti potrošnju energije, a zatim pitanje kako ograničiti cijenu energenata, i treća bitna stvar je kako obezbijediti sigurno snabdijevanje za sve zemlje članice Evropske unije. Najteže će biti odgovoriti na ovo drugo, odnosno naći rješenje za ograničenje cijena energenata, s obzirom da različite zemlje nude različita rješenja. Pa smo tako vidjeli još u Pragu da je Njemačka izazvala praktično pometnju među zemljama članicama Evropske unije svojim planom da svojim privrednicima upumpa oko 200 milijardi eura subvencija. Evropska unija naprosto tako funkcionira. Ako se određena rješenja donesu u jednoj zemlji, ona mogu imati posljedice i po sve druge zemlje članice Evropske unije. Konkretno u ovom slučaju, naprosto bi jedno takvo rješenje njemačke privrednike dovelo u povlašteni položaj u odnosu na privrednike drugih zemalja članica Evropske unije, i takav bi plan potkopao planove Evropske komisije o regulaciji cijena energenata na području cijele Evropske unije. I to je definitivno pitanje o kojem će se raspravljati ova dva dana. Druge zemlje imaju neke druge prijedloge, rješenja će se ovdje tražiti, moraju se pronaći jednoglasno. Opet kažem, tako funkcionira Brisel, tako funkcionira Evropska unija. Teške su to teme, a ulazi se praktično u onu fazu o kojoj se govori od samog početka ruske agresije na Ukrajinu, od prvog paketa sankcija i odgovora Rusije na te sankcije. Ulazi se u zimu i sada treba podvući crtu i provjeriti je li Evropa za nju spremna. Hvala ti, pratimo sve danas tokom dana. Hvala ti puno za sada. Uživo iz Brisela, Arduana Pribinja.